naši poslovi su direktno skopčani zaista sa odlukama raznih ministarstava. Mi smo hteli program za fond za razvoj poljoprivrede, odnosno saglasnost na taj program da stavimo još na dnevni red prošle skupštine, međutim nismo dobili saglasnost od Republičkog ministarstva. Sad smo dobili i to uslovljava neko blago kašnjenje, jer će nam razni konkursi kroz medije biti objavljeni tek u junu, a hteli smo da u junu već provodimo te mere. Pored toga, onemogućili su nam da dajemo subvencije, na primjer premije za mleko, nego neke druge stvari ćemo raditi, ali ja ne bih da komentarišem šta je država dužna poljoprivrednicima. Hoću da kažem da smo ove godine odvojili 500.000 eura približno za razvoj poljoprivrede, da smo našli mere koje će pospešiti poljoprivredu u raznim oblastima, i povrtarstvo, i ratarstvo, i voćarstvo, i stočarstvo, i nadam se da će veliki broj ljudi imati priliku da koristi te mere. Naša namera je da ljudi ne samo žive od poljoprivrede za svoje porodice, da stvaraju neke proizvode, nego da imaju prihod od kojih će živjeti njihove porodice, što bi ublažilo i broj nezaposlenih i socijalna davanja, dakle da poljoprivreda donosi prihod, to nam je cilj.